Delta soj koronavirusa donio je rapidan rast broja oboljelih, ali i preminulih posljednjih dana. Opozicija za to optužuje i vladu zato što je otvorila granice za turiste, a iz DPS-a kažu da smo u samom svjetskom vrhu po lošoj epidemijskoj situaciji i pozivaju ministarku zdravlja Jelenu Borovinić-Bojović da da ostavku zbog, kako kažu, tragičnih posljedica koje je proizvela. U međuvremenu iz Instituta za javno zdravlje prognoziraju i do 1000 zaraženih dnevno početkom septembra. Raste i broj pacijenata u bolnicama, a od početka masovne vakcinacije umrlo je blizu 200 ljudi. Od toga 90% pacijenata je bilo nevakcinisano. Jovanović je u Našim bojama jutra kazao da su pacijenti koji su preminuli, a bili su uredno vakcinisani, uglavnom bili starije životne dobi ili sa pridruženim oboljenjima i njih je ukupno 10%. To su uglavnom srčani bolesnici, bolesnici raznih plućnih oboljenja, neuroloških oboljenja, dijabetičari, oni koji imaju kompromitovan jednostavni imunitet. Jovanović upozorava da je hospitalizacija dolaskom delta soja sve češća među populacijom u 30. i 40. godinama, zbog čega apeluje na građane da se vakcinišu i spriječe ozbiljne posljedice. Iz Instituta za javno zdravlje saopštili su da je trenutno čak preko 50.000 ljudi u Crnoj Gori nevakcinisano i poručuju im da su oni najosjetljiviji i da je svaki 16. među njima u visokom riziku od smrti. U Podgorici, gdje je preko 1500 zaraženih, građani kažu da se uglavnom drže mjera, ali i da bi ih trebalo pooštriti. Mislim, treba da se uvedu neke mjere, sad vidim neko je zadovoljan, neko nije. Uglavnom se poštuju. Mislim da bi vlada morala od turista da zahtijeva da pokažu negativan PCR test ili potvrdu o vakcinaciji, nakon čega bi broj oboljelih u Crnoj Gori počeo da pada. Ljudi se sve više vakcinišu jer shvataju da je to način da se zaštite. Može i bolje. Svaki dan je sve više i više. Znači malo više discipline, malo više odgovornosti. Malo više savjesti. Važeće mjere protiv koronavirusa na snazi su do 10. septembra, a veliki izazov biće i početak školske godine naredne sedmice, pogotovo nakon odluke da djeca mogu, ali i ne moraju da nose maske u učionicama.